Ima ljudi čije te riječi o životu na ovome svijetu oduševljavaju i koji se pozivaju na Allaha kao svjedoka za ono što je u srcima njihovim, a naljući su protivnici. Čim se neki od njih dočepa položaja, nastoji napraviti na zemlji nered, ništeći usjeve i stoku, a Allah ne voli nered. A kada mu se rekne boj se Allaha, on onda iz inada griješi. Njemu je dosta džehennem, a on je doista grozno boravište. Ima ljudi koji se žrtvuju da bi Allaha umilostivili, a Allah je milostiv robovima svojim. O vjernici, živite svi u miru i ne idite stopama šejtanovim, on vam je zaista neprijatelj otvoreni. A ako skrenete, nakon što su vam već došli jasni dokazi, onda znajte da je Allah silan i mudar. Čekaju li oni da im Allahova kazna dođe iz vedra neba i meleki i da bude svemu kraj? A Allahu se sve vraća. Upitaj sinove Israilove koliko smo im jasnih dokaza dali, a one koji preinačuju Allahove dokaze, kada su im već došli, Allah će zaista strahovito kazniti. Nevjernicima se život na ovome svijetu čini lijepim i oni se rugaju onima koji vjeruju, a na sudnjem danu bit će iznad njih oni koji su se Allaha bojali i grijeha klonili. A Allah daje u obilju onome kome on hoće, bez računa. Svi ljudi su sačinjavali jednu zajednicu i Allah je slao vjerovjesnike da donose radosne vijesti i opomene i po njima je slao knjigu, samu istinu, da se po njoj sudi ljudima u onome u čemu se ne bi oni slagali. A povod neslaganju bila je međusobna zavist, baš od onih kojima je data knjiga, i to kada su im već bili došli jasni dokazi, i onda bi Allah voljom svojom uputio vjernike da shvate pravu istinu o onome u čemu se nisu slagali. A Allah ukazuje na pravi put onome kome on hoće. Zar vi mislite da ćete ući u džennet, a još niste iskusili ono što su iskusili oni koji su prije vas bili i nestali? Njih su satirale neimaštine i bolest i toliko su bili uznemiravani da bi i poslanik i oni koji su s njim vjerovali uzviknuli: kada će već jednom Allahova pomoć? Eto, Allahova pomoć je zaista blizu. Pitaju te kome će udjeljivati. Reci, imetak koji udjeljujete neka pripadne roditeljima i rođacima i siročadi i siromasima i putnicima, a za dobro koje učinite Allah sigurno zna. Propisuje vam se borba, mada vam nije po volji. Ne volite nešto, a ono može biti dobro za vas. Nešto volite, a ono ispadne zlo po vas. Allah zna, a vi ne znate. Pitaju te o svetom mjesecu, o ratovanju u njemu. Reci, ratovanje u njemu je veliki grijeh, ali je nevjerovanje u Allaha i odvraćanje od njegova puta i časnih mjesta i izgonjenje stanovnika njegovih iz njih još veći grijeh kod Allaha. A zlostavljanje je gore od ubijanja. Oni će se neprestano boriti protiv vas da vas odvrate od vjere vaše ako budu mogli.
a oni među vama koji od svoje vjere otpadnu i kao nevjernici umru, njihova djela bit će poništena i na ovome i na onome svijetu i oni će stanovnici džehennema biti, u njemu će vječno ostati. Oni koji vjeruju i koji se isele i bore na Allahovom putu, oni se mogu nadati Allahovoj milosti, a Allah prašta i samilostan je. Pitaju te o vinu i kocki, reci, oni donose veliku štetu, a i neku korist ljudima, samo je šteta od njih veća od koristi. I pitaju te koliko da udjeljuju, reci, višak. Eto tako vam Allah objašnjava propise da biste razmislili i o ovome i o onome svijetu. I pitaju te o siročadi, reci, bolje je imanja njihova unaprijediti, a ako budete s njima zajedno živjeli, pa oni su braća vaša, a Allah umije razlikovati pokvarenjaka od dobročinitelja. Da je Allah htio, mogao vam je propisati ono što vam je teško, on je doista silan i mudar. Ne ženite se mnogoboškinjama dok ne postanu vjernice. Uistinu je robinja vjernica bolja od mnogoboškinje, makar vam se i sviđala. Ne udavajte vjernice za mnogobošce dok ne postanu vjernici. Uistinu je rob vjernik bolji od mnogobošca, makar vam se i dopadao. Oni zovu u džehennem, a Allah voljom svojom nudi džennet i oprost i objašnjava ljudima dokaze svoje da bi razmislili. I pitaju te o mjesečnom pranju. Reci, to je neprijatnost, zato ne općite sa ženama za vrijeme mjesečnog pranja i ne prilazite im dok se ne okupaju. A kada se okupaju, onda im prilazite onako kako vam je Allah naredio. Allah zaista voli one koji se često kaju i voli one koji se mnogo čiste. Žene vaše su njive vaše i vi njivama vašim prilazite kako hoćete, a pripremite što i za duše svoje. I bojte se Allaha i znajte da ćete pred njega stati, a ti obraduj prave vjernike. I neka vam zakletva Allahom ne bude prepreka u ispravnom životu, na putu čestitosti i u nastojanju da pomirite ljude, a Allah sve čuje i sve zna. Allah vas neće kazniti ako se nenamjerno zakunete, ali će vas kazniti ako pod zakletvom nešto namjerno učinite, a Allah prašta i blag je. Onima koji se zakunu da se neće približavati ženama svojim, rok je samo 4 mjeseca. Iako se vrate ženama, pa Allah zaista prašta i milostiv je. A ako odluče da se rastave, pa Allah doista sve čuje i zna. Raspuštenice neka čekaju 3 mjesečna pranja i nije im dopušteno kriti ono što je Allah stvorio u matericama njihovim, ako u Allaha i u onaj svijet vjeruju. Muževi njihovi imaju pravo da ih dok one čekaju vrate ako žele dobro djelo učiniti. One imaju isto toliko prava koliko i dužnosti prema zakonu, samo muževi imaju prednost pred njima za 1 stepen. A Allah je silan i mudar. Puštanje može biti 2 put, pa ih ili velikodušno zadržati ili im na lijep način razvod dati.
a vama nije dopušteno uzimati bilo šta od onoga što ste im darovali, osim ako se njih dvoje plaše da Allahove propise neće izvršavati. A ako se bojite da njih dvoje Allahove propise neće izvršavati, onda im nije grehota da se ona otkupi. To su Allahovi propisi, pa ih ne narušavajte. A oni koji Allahove propise narušavaju, nepravedni su. A ako je opet pusti, onda mu se ne može vratiti što se neće za drugoga muža udati. Pa ako je ovaj pusti, onda njima dvoma nije grijeh da se jedno drugome vrate, ako misle da će Allahove propise izvršavati. To su Allahove odredbe, on ih objašnjava ljudima koji žele znati. Kada pustite žene, onda ih prije nego što ispune njima propisano vrijeme za čekanje ili na lijep način zadržite ili ih velikodušno otpremite. I ne zadržavajte ih da biste im učinili nasilje, a onaj ko tako postupi, ogriješio se prema sebi. Ne igrajte se Allahovim propisima i neka vam je na umu blagodat koju vam Allah daje i knjiga i mudrost koju vam objavljuje, kojom vas savjetuje. Allaha se bojte i da Allah sve zna, na umu imajte. A kada pustite žene i one ispune njima propisano vrijeme za čekanje, ne smetajte im da se ponovo udaju za svoje muževe, kada se slože da lijepo žive. Ovim se savjetuju oni među vama koji vjeruju u Allaha i u onaj svijet. To vam je bolje i ljepše, a Allah sve zna, a vi ne znate. Majke neka doje djecu svoju pune 2 godine onima koji žele da dojenje potpuno bude. Otac djeteta ih je dužan prema svojoj mogućnosti hraniti i odjevati. Niko neka se ne zadužuje iznad mogućnosti svojih. Majka ne smije trpiti štetu zbog djeteta svoga, a ni otac zbog svoga djeteta. I nasljednik je dužan sve to. A ako njih dvoje na lijep način i sporazumno odluče dijete odbiti, to nije grijeh. A ako zaželite da djeci svojoj dojilje nađete, pa nije grijeh kada od srca ono što ste naumili dadete. Allaha se bojte i znajte da Allah dobro vidi ono što radite. Žene su dužne čekati 4 mjeseca i 10 dana poslije smrti svojih muževa. I kada one ispune njima propisano vrijeme za čekanje, vi niste odgovorni za ono što one po zakonu sa sobom rade, a Allah dobro zna ono što vi radite. I nije vam grehota ako tim ženama na znanje date da ćete ih vi zaprositi ili ako to u dušama svojim krijete. Allah zna da ćete o njima misliti, ali im potajno ništa ne obećavajte, samo pošteno govorite. I ne odlučujte se na brak prije nego što propisano vrijeme za čekanje ne isteče. I imajte na umu da Allah zna šta je u dušama vašim, pa ga se pričuvajte i znajte da on prašta i da je blag. Nije vaš grijeh ako žene pustite prije nego što u odnos s njima stupite ili prije nego što im vjenčani dar odredite. I velikodušno ih darujte darom, zakonom propisanim. Imućan prema svome stanju, a siromah prema svome. To je dužnost za one koji žele dobro djelo učiniti. A ako ih pustite prije nego što ste u odnos sa njima stupili,
a već ste im vjenčani dar odredili, one će zadržati polovinu od onoga što ste odredili, osim ako se ne odreknu ili ako se ne odrekne onaj koji odlučuje o sklapanju braka. A ako se odreknete, to je bliže čestitosti. I ne zaboravite da jedni prema drugima velikodušni budete, da Allah zaista vidi šta radite. Redovno molitvu obavljajte, naročito onu krajem dana, i pred Allahom ponizno stojite. Ako se budete nečega bojali, onda hodeći ili jašući, a kada budete sigurni, spominjite Allaha onako kako vas je On naučio onome što niste znali. Oni među vama kojima se primiče smrt, a koji ostavljaju iza sebe žene, trebaju im oporukom unaprijed za godinu dana odrediti izdržavanje i da se one ne udaljuju iz kuće. Ako je same napuste, vi niste odgovorni za ono što one sa sobom po zakonu urade, a Allah je silan i mudar. Raspuštenicama pripada pristojna otpremnina, dužnost je da im to daju oni koji se Allaha boje. Allah vam tako objašnjava propise svoje da biste razmislili.